Dobrodošli u vesti na programu radiotelevizije Stara Pazova. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić primio je danas ministra spoljnih poslova Azerbejdžana Džejhuna Bajramova, kojem je izrazio posebnu zahvalnost zbog nedvosmislenog stava Azerbejdžana po pitanju teritorijalnog integriteta i suvereniteta Srbije. Vučić i Bajramov su sa zadovoljstvom konstatovali da su bilateralni odnosi na veoma visokom nivou, utemeljeni na tradicionalno prijateljskim vezama, međusobnom poverenju i privrženosti poštovanju osnovnih principa međunarodnog prava. Tokom susreta bilo je reči i o ekonomskoj saradnji dveju zemalja, kojoj bi svakako doprinelo i otvaranje redovne avionske linije između Beograda i Bakua. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić istakao je danas u razgovoru sa predsjednikom predstavničkog doma parlamenta Rumunije Alfredom Robertom Simonisom da visoko ceni to što ta zemlja čvrsto stoji na poziciji jednostrano proglašene nezavisnosti takozvanog Kosova. Visoko cenimo činjenicu da Rumunija, uprkos snažnim pritiscima kojima je izložena, i dalje čvrsto stoji na svojoj poziciji nepriznavanja jednostrano proglašene nezavisnosti takozvanog Kosova, a zahvalni smo i na podršci koju od Bukurešta dobijemo za napredak na našem evropskom putu i nastavak dijaloga između Beograda i Prištine zasnovanog na odgovornom pristupu svih uključenih, rekao je Vučić, a objavljeno na Instagram nalogu Budućnost Srbije. U godišnjem izveštaju o reformama u Srbiji Evropska komisija ocenjuje da je Beograd postigao određeni napredak u oblasti pravosuđa i ograničeni napredak u ključnim oblastima vladavine prava iz poglavlja 23 i 24 vezanim za borbu protiv korupcije, organizovanog kriminala i oblast slobode izražavanja. U izveštaju Evropska komisija poziva Beograd da sarađuje u istrazi u slučaju Banjska i da u potpunosti primeni sve do sada postignute sporazume u dijalogu sa Prištinom. Ocenjuje se da je Srbija popravila stepen usklađenosti sa spoljnom politikom Evropske unije, ali konstatuje da nisu uvedene restriktivne mere prema Rusiji, kao i da su neke akcije i izjave Srbije bile u suprotnosti sa spoljnopolitičkim stavovima Evropske unije. Vršilac dužnosti direktora Pošte Srbije Zoran Đorđević izjavio je danas da su prihvaćeni svi zahtevi radnika koji protestuju i najavio da od zarade za novembar svi zaposleni u tehnologiji javnog preduzeća Pošta Srbije mogu da očekuju povećanje zarade u proseku oko 30%. Đorđević je rekao na konferenciji za medije da revanšizma prema radnicima koji su bili u protestu neće biti. On očekuje da će se situacija u radu Pošte normalizovati do petka i da se neće primetiti da je obustave rada i bilo. Savez ratnih veterana Srbije sutra u svečanoj sali Bele zgrade u Staroj Pazovi organizuje tribinu za sve ratne veterane. Teme tribine su aktuelni zakoni posvećeni ratnim veteranima, registracija boraca, status učesnika ratova 90-ih i ostale slične teme. Na tribini će govoriti Željko Vukelić, predsjednik Saveza ratnih veterana Srbije, a početak je zakazan za 18 časova. Od sutra do petka, dakle 10. novembra, osnovci i srednjoškolci imaju jesenji raspust. Za kratak predah pred polugodište, đaci će sa vikendom imati ukupno 5 dana, počevši od 8. novembra. Prvi školski dan posle raspusta biće ponedeljak, dakle 13. novembar. Prema kalendaru obrazovno-vaspitnog rada, osnovne i srednje škole za školsku 2023-2024. Godinu, koji je objavilo Ministarstvo prosvete, prvo polugodište završava se 29. decembra. Raspust će trajati do ponedeljka 22. januara kada počinje drugo polugodište. Od 6. novembra zidove galerije Mire Brtke u Staroj Pazovi krase umetnička dela poznatog grafičara Vladimira Vlajića. Vlajić je diplomirani grafičar iz Smederevske Palanke, dobitnik nekoliko nagrada iz oblasti likovnih umetnosti, među kojima i nagrada Đorđe Andrejević Kun za grafiku. U Staru Pazovu doneo je 16 radova. Na svečanom otvaranju izložbe govorio je Zoran Čalija, akademski slikar, koji je za svog kolegu imao samo reči hvale. Vlajić aktivno učestvuje na izložbama. Do sada broji preko 50 grupnih i 11 samostalnih u zemlji i inostranstvu, a svi zainteresovani postavku grafika u Staroj Pazovi mogu pogledati do 7. decembra.
Vreme sutra pretežno oblačno i hladnije, na severu uglavnom suvo, u ostalim krajevima sa kišom i lokalnim pljuskovima. Najniža temperatura od 6 do 11, najviše od 11 do 16 stepeni. Sredinom dana na severu Vojvodine, a uveče i u toku noći u svim krajevima razvedravanje. Poštovani gledaoci, toliko u vestima. Hvala vam na pažnji.